Poštovani gledalci, dobroveče u novostima televizije K3 18.45. Vijesti dan. SDA traži ukidanje naziva Republika Srpska, oštre reakcije srpskih političara. Gordana Tadić izabrana za glavnog tužioca Bosne i Hercegovine. Snijeg uzrokovao brojne probleme srpskim povratnicima u opštinama Livanjskog kantona. Sindikat ne odustaje od zahtjeva za povećanje plata. Venecuela, sukobi vojske i demonstranata, ima žrtava. Maestralni Đoković u polufinalu Australijan Opena. Vrijeme, sutra oblačno sa snijegom i hladno. Stranka demokratske akcije saopštila je danas da će putem svojih predstavnika u institucijama Bosne i Hercegovine pokrenuti pravnu proceduru pred Ustavnim sudom BiH radi preispitivanja trenutnog naziva Republike Srpske. Dugogodišnja praksa institucija vlasti entiteta Republika Srpska je pokazala da je dosadašnji naziv intenzivno i efikasno korišten u svrhu diskriminacije i isključivanja druga dva konstitutivna naroda Bošnjaka i Hrvata. Vezivanje imena bilo čega u multietničkoj zajednici kakva je BiH za samo jedan narod po principu etničke privilegovanosti protivno je Ustavu Bosne i Hercegovine i Evropskoj konvenciji o ljudskim pravima koja je nadređena Ustavu BiH, navodi se u saopštenju Stranke demokratske akcije. Reakcija političara iz Republike Srpske na ovo bila je brza i oštra. Kad inicijativa uđe u Ustavni sud, istog trenutka Republika Srpska će održati sjednicu Narodne skupštine i vi znate da je Narodna skupština sve će ranije izjašnjavala po pitanjima statusa. Kako god ko i šta god ko rekao, naše je autentično, izvorno, ustavno pravo da odlučujemo o svom statusu. I mi ćemo to uraditi. Džaba vam priča o tome da Republika Srpska ne može da se izdvoji, kao što čujemo, Vinsko govori. On je ostavljen ovdje da bi vršio reperkusije prema Republici Srpskoj. Ovo nije njihova pamet. Ovo nije njihova pamet. Juče su pokušali da razgovaraju sa SNSD-om, a onda danas to čine da bi upravo oni iz SDS-a rekli, a to je sam zbog toga, nije zbog toga. Mi smo spremni da idemo do kraja. Jesu oni spremni da idemo do kraja? Evo, pozivam SDS da bude s nama do kraja, da idemo u proces donošenja odluke Narodne skupštine, koliko ova inicijativa ode u Ustavni sud o samostaljenju Republike Srpske. Pozivam SDS, hoće li to da uradi? Ja ću, hoću. Šta god to znači, koliko god ta cijena bila. Ukidanje imena, ukidanje Republike Srpske. Ja neću biti naivan kao neki u prošlosti da napustim predsjedništvo, pa da onda dođe neki njima servilan član predsjedništva, to neću uraditi. Ali vidjet ćemo kako će taj organ da radi. Ovdje se neko igra s ovim svim. Ja se ne igram. Ja je pozivam da sutra povuku ovo saopštenje i odustanu od bilo kakve inicijative te vrste. Onda možemo da razgovaramo i da nastavimo da radimo. Ukoliko nema povlačenja ove inicijative, mi ćemo postupiti ovako kako sam rekao. Sutra imamo sastanak lidera, pozvao sam sve predsjednike partije. I ja ću predlagati da idemo do kraja. Evo, još jednog razloga da Milorada Dodika ponovo satanizujete, a da ostanete nijemi mnogi od medija na ovo što se pokreće. Ovo je rušenje ustavnog poretka, to je tačno. Prilog sa preskonferencije predsjedavajućeg predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorada Dodika gledat ćemo u novostima u 22 časa. Na najavu SDA reagovali su mnogobrojni političari iz Republike Srpske sa stavom da se radi o opasnoj provokaciji. Predsjednik SDS-a Vukota Govedarica kaže da je cilj SDA izazivanje vještačke krize u Bosni i Hercegovini. Pogledajmo šta su rekli drugi. Na inicijativu SDA o ukidanju imena Republika Srpska reagovali su i brojni drugi srpski političari. Delegat SDS-a u Domu naroda BiH Mladen Bosić tvrdi da ne postoji nikakav pravni osnov za osporavanje imena Republike Srpske pred Ustavnim sudom BiH. Očigledno se radi o istoj vrsti političke aktivnosti kao što je bila inicijativa za ukidanje dana Republike Srpske i koja ima isključivo politički i propagandni karakter. Moment u kome je to SDA objavila jeste trenutak kada je Milorad Dodik javno odlučio da se primakne SDA. Vidjet ćemo šta on ima da kaže na to. Predsjednica Republike Srpske Željka Cvijanović izjavila je da se SDA opasno poigrava sa BiH. To će naravno dodatno motivisati političku i narodnu volju u Republici Srpskoj da se branimo od nasrtaja te vrste.
U ovom momentu postoji milion stvari koje se moraju raditi u Bosni i Hercegovini i na ekonomsko-socijalnom planu i na evropskom putu, ali su u SDA odlučili da se bave temama koje podižu temperaturu i dodatno razjedinjavaju Bosnu i Hercegovinu na unutrašnjem planu i produbljuju nepovjerenje između konstitutivnih naroda. Predsjednik Narodne skupštine Republike Srpske Nedeljko Čubrilović izjavio je da je najava SDA provokatorska i predstavlja rušenje Ustava BiH i Dejtonskog mirovnog sporazuma. Dodaje da bi eventualno stavljanje takve inicijative na dnevni red Ustavnog suda BiH bilo jasan znak da je projekat zvani Bosna i Hercegovina prestao da postoji, jer bi time bio srušen Ustav na kojem počiva i više ne bi bilo zajedničkog suživota dva ravnopravna entiteta. Zbog svega toga, onaj ko svojim inicijativama najavljuje rušenje kompromisnog ustava BiH i Dejtonskog sporazuma snosi direktnu odgovornost za sve moguće posljedice takve radikalne i neodgovorne politike. Predsjednik Partije demokratskog progresa Branislav Borenović u pisanoj izjavi kaže da je zahtjev SDA licemjeran i zlonamjeran potez koji vodi u neizvjesnost, nepovjerenje, sukob i potpunu blokadu Bosne i Hercegovine. SDA bespotrebno stvara međunacionalne tenzije, što je očigledno njihova jedina politička agenda. Od ovakvih poteza nijedan Bošnjak, Srbin ili Hrvat neće živjeti bolje, ali to je evidentno zadnje čime SDA želi da se bavi. Reagujući na najavu SDA o preispitivanju naziva Republike Srpske pred Ustavnim sudom BiH, poslanik u Narodnoj skupštini Srpske i član glavnog odbora Socijalističke partije Goran Selak izjavio je da bi predstavnicima SDA bilo mnogo pametnije da retoriku sukoba ostave u prošlom vremenu gdje i pripada, a da umjesto Republike Srpske počnu da preispituju načine kako da poboljšaju kvalitet života narodu koji ih je birao. Visoki sudski i tužilački savjet Bosne i Hercegovine danas je imenovao Gordanu Tadić za novog glavnog tužioca tužilaštva BiH. Ona je imenovana sa 9 glasova za, 2 protiv i 2 suzdržana glasa članova VSTS-a koji su se izjašnjavali. Osim Tadićeve programe rada, danas su pred članovima VSTS-a predstavili Dijana Kajmaković, tužilac u tužilaštvu BiH i Munib Halilović, aktuelni tužilac u Federaciji BiH. Podsjećamo, prvi imenovani glavni tužilac bio je Marinko Jurčević, koji je sa ove funkcije odstupio potom Milorad Barašin, koji je smijenjen, a zatim i Goran Salihović, koga čeka suđenje pred sudom BiH nakon potvrđivanja optužnice krajem prošle godine. Novo izabrani glavni tužilac tužilaštva BiH Gordana Tadić je kao strateški cilj svoga rada na ovoj funkciji navela poboljšanje efikasnosti rada tužilaštva i vraćanje povjerenja javnosti u rad ove institucije. Obrazlažući pred Visokim sudskim i tužilačkim savjetom program svog rada, prije izbora glavnog tužioca Tadićeva je rekla da je predvidjela 14 mjera za rad na predmetima ratnih zločina zasnovanih na analizama dosadašnjeg rada tužilaštva. Tadićeva se založila za unapređenje regionalne saradnje na predmetima ratnih zločina kao i na predmetima ekshumacija. Kao najveći uspjeh u svom dosadašnjem radu na mjestu vršioca dužnosti glavnog tužioca, ona je navela stabilizovanje institucije i održavanje njenog kontinuiranog rada. Imenovanje Tadićeve komentarisala je potpredsjednica Visokog sudskog tužilačkog savjeta Ružica Jukić. Poštena je i jedna staložena žena. Imali smo situaciju do sada, tri glavna tužitelja, svi su bili muškarci. Kada je u pitanju spolna, dakle, zastupljeno, smatram da žene to ipak znaju smiriti situaciju na jedan drugi način. Jasno je kakva je do sada bila situacija, o pričama da se pojedine optužnice montiraju, da u tome sudjeluju glavni tužitelji i tako dalje. Ja smatram da će ona znati da smiri tu situaciju. Na pitanje novinara koje bi predmete Tadićeve izdvojila kao najbolje, Jukićeva odgovara: ja neću da izdvajam predmete tužiteljstva, a vrlo dobro znate da su i prozivali čak i hrvatski mediji da je podigla optužnice protiv hrvatskih generala i mislim da to dovoljno jasno govori. A je li podigla optužnicu protiv ministra pravde? Ne, to morate pitati glavnu tužiteljicu. Članovi VSTS-a na današnjoj sjednici završili su raspravu o izvještaju o sastanku održanom 25. decembra 2018. godine u Banja Luci povodom slučaja Dragičević, te o dopisu člana predsjedništva BiH Željka Komšića. Tačka je bila zatvorena za javnost, a detalji nakon sjednice medijima nisu saopšteni.
Davor Dragičević još jednom se obratio članovima grupe Pravda za Davida putem Facebooka i poručio da po ko zna koji put ubijaju Davida Dragičevića, a samom današnjom sjednicom VSTS-a to je i potvrđeno. Prvo suđenje povezano sa slučajem ubistva mladića Davida Dragičevića počeće u februaru u Banjalučkom osnovnom sudu, a na optuženičkoj klupi bit će dvojica kriminalističkih tehničara Policijske uprave Banjaluka, Zoran Bošnjak i Mikica Marijanac. Njih Banjalučko tužilaštvo tereti za krivično djelo sprečavanja dokazivanja u istrazi ubistva Dragičevića. Otac ubijenog mladića Davida Dragičevića, Davor Dragičević, oglasio se danas u grupi Pravda za Davida putem Facebooka, a komentarisao je današnju sjednicu Visokog sudskog tužilačkog savjeta te ponovo optužio vrh MUP-a da stoji iza brutalnog ubistva njegovog sina. "Možete me jedino ubiti i ništa više. Ja idem do kraja", poručio je Davor. "Dijete ste mi ubili. Meni spremate zatvor i likvidaciju. Mir i dostojanstvo meni više nemaju ni svrhu ni značenje u životu. Ja ću svojim putem, za mog đakca do kraja." Istina, vrh MUP-a stoji iza brutalnog ubistva Davida Dragičevića. Tužioci Vrećo Lepir, Bajić, Mitrović, Burle i Čvoka nose meni direktnu odgovornost. "Možete me jedino ubiti, ništa više. Ja idem do kraja. Od ovih institucija moje dijete i ja nikad pravdu nećemo dobiti, ali dobit ću je ja za tebe, sine moj. Za tebe, dušo moja, ja idem do kraja." Ovo je Dragičevićeva druga poruka na društvenim mrežama od odlaska iz Banja Luke na nepoznatu lokaciju. 304 dana članovi grupe Pravda za Davida traže istinu i pravdu, a prvo suđenje povezano sa ovim slučajem trebalo bi početi u februaru ove godine u Banjalučkom osnovnom sudu. Zoran Bošnjak i Mikica Marijanac, dvojica kriminalističkih tehničara Policijske uprave Banja Luka, naći će se na optuženičkoj klupi koje Banjalučko tužilaštvo tereti za krivično djelo sprečavanje dokaza u istrazi ubistva Dragičevića. Kriminalistički tehničari Bošnjak i Marijanac bili su dio tima, a tužilaštvo ih tereti da su bacili materijalni dokaz, bokserice skinute sa tijela ubijenog mladića koje su 25. marta prošle godine nakon obdukcije tijela ubijenog mladića prebačene u depozit Policijske uprave Banja Luka, odnosno u prostoriju za sušenje predmeta. Dakle, u namjeri da spriječe ili otežaju dokazivanje, uništili su predmet koji služi kao dokaz, za čime su počinili krivično djelo sprječavanja dokazivanja. Nakon što se optuženi Zoran Bošnjak izjasnio da nije kriv, Osnovni sud će u narednih mjesec dana zakazati početak sudskog procesa. Ovaj proces ujedno će biti prvo suđenje koje je povezano sa slučajem ubistva Davida Dragičevića, čije je beživotno tijelo pronađeno u martu prošle godine na obali rijeke Crkvena. Članovi grupe Pravda za Davida nastavljaju svako veče sa okupljanjem pred hramom Hrista Spasitelja i simbolično pale svijeće, te podsjećaju na zahtjev da se otkrije istina o Davidovoj smrti. Banjalučki tužilac Gordana Radujko najavila je da će saslušanjem 10 svjedoka i većim brojem materijalnih dokaza dokazati da je bivši ministar unutrašnjih poslova Republike Srpske Radislav Jovičić nesavjesnim poslovanjem oštetio MUP Srpske za više od 260.000 maraka 2013. godine. U ovom predmetu, osim Jovičića, sudi se i Alešu Majkiću, koji je bio direktor banjalučke firme Optel. Jovičić i Majkić su na prošlom ročištu negirali krivicu, tako da im je suđenje počelo poslije godinu i po od podizanja optužnice. Snijeg koji neprestano pada uzrokovao je brojne probleme srpskim povratnicima u opštinama Livanjskog kantona, najteže je u Bosanskom Grahovu, gdje su neka sela potpuno odsječena. Zbog snježnih padavina i na većini puteva u Republici Srpskoj saobraća se otežano i usporeno, naročito na dionicama u višim planinskim predjelima i preko prevoja. Na području opštine Glamoč zbog snježnih nameta proglašeno je stanje elementarne nepogode, rekao je načelnik opštine Glamoč Nebojša Radivojša. Snijeg koji skoro 48 sati neprestano pada u Livanjskom kantonu, najteže je pogodio opštine sa srpskim stanovništvom. Trenutno su čisti, znači uže gradsko jezgro i okolna sela, dok su dalji putni pravci prema udaljenim selima u lokalnoj zajednici zatrpani. Bilo smo primjeđeni, znači, da proglasimo stanje elementarne nepogode, da nastavu u školama, znači, zaustavimo na narednih nekoliko dana dok se vrijeme ne smiri. Snijeg je prouzrokovao brojne probleme i stanovnicima u Bosanskom Grahovu, rekao je načelnik opštine Bosanskog Grahova Nikola Čeko, ali stanje elementarne nepogode još nije proglašeno. Trenutno su neprohodna sela Preodac i Tiškovac, ostala sela su prohodna. Potez prema Preoču, Markovci, Malešeci sada čisti mehanizacija, također mjesto zajednice Crni Luk se čisti mehanizacija, tako da zna da u toku dana će sva cela biti prohodna osim Preoce i Tiškovca. Za sada
nema ugroženih porodica, ali najavljuju i dalje snježne padavine, tako da ćemo vjerovatno ako se ovako nastavi morati proglasiti stanje prirodne nepogode. Dodao je on da snijeg neprestano pada i da je tokom noći na području opštine napadalo novih 20 cm, pa sada ima 80 cm snijega. Usred snježnog nevremena koje je utorak pogodilo Herceg-Bosansku županiju, tačnije kanton 10, saobraćaj se odvija otežano, a nekoliko naselja uz Buško jezero ostalo je bez električne energije. Prema informacijama operativnom centru koji su pristigli svih 6 općina i općinskih službi civilne zaštite, magistralne ceste su sve prohodne, međutim imamo problema sa lokalnim cestama gdje su većina sela u svim općinama naše županije zametena i općinske službe koordiniraju i rade na pročišćavanju puteva u zametenim selama. Podsjećamo da je Ministarstvo nauke, prosvete, kulture i sporta u Livanjskom kantonu donijelo odluku da danas u školama na području opština Tomislavgrad, Livno i Bosansko Grahovo nema nastave zbog snijega koji otežava saobraćaj. Također, u koordinaciji s opštinskim službama donesena je odluka da i sutra bude odgođena nastava u svim opštinama u ovom kantonu, osim na području Drvara, navedeno je u saopštenju civilne zaštite. Portparol Federalne uprave civilne zaštite Majda Kovač potvrdila je da u opštinama Livanjskog kantona nema dojava da je neko životno ugrožen. Načelnik opštine Han Pjesak Blado Ostojić danas je ukinuo vanrednu situaciju u ovoj lokalnoj zajednici uvedenu 11. januara zbog elementarne nepogode nastale usred obilnog snijega, saopšteno iz Republičke uprave civilne zaštite. Zbog snježnih padavina na većini puteva u Republici Srpskoj saobraćaj se odvija otežano i usporeno, naročito na dionicama u višim planinskim predjelima i preko prevoja gdje je zbog niskih temperatura moguća i poledica. A izdvajamo putne pravce Tisovac, Kneževo, Ugar, Rogolji preko prevoja Mliništa, Šipovo, Strojice, Kotor, Varoš, Teslić, Sarajevo, Sokolac, Vlasenica, Han, Pjesak, Trnovo, Foča i Gacko, Tjentište. Na regionalnom putu Ulog, Klanci na prevoju Morine privremeno je obustavljen saobraćaj zbog snježnih smetova. U Federaciji Bosne i Hercegovine na magistralnom putu M17 Konjic-Jablanica saobraćaj se odvija za sve kategorije vozila, a na dionici Čelebići-Jablanica još se odvija čišćenje kolovoza pa je moguće sporije odvijanje saobraćaja. Na regionalnom putu Prozor Mokronoge zbog loših uslova za vožnju obustavljen je saobraćaj za sve kategorije vozila. Snijeg i neuslovna cesta danas je prouzrokovala izletanje kamiona na magistralnom putu Prnjavor-Derventa u mjestu Vijaka. Zbog kamiona koji je popriječio put, saobraćaj je nakratko bio obustavljen. Vremenske neprilike uzele su i prvu žrtvu. Nakon sinoćne haotične situacije na magistralnom putu u mjestu Donja Jablanica, za vrijeme čekanja na normalizaciju saobraćaja preminuo je stari muškarac DK-73 iz Nevesinja. Njemačka savezna kancelarija za migracije BAMF objavila je novi izvještaj o useljavanju i iseljavanju iz te zemlje tokom 2016. i 2017. godine. Te podatke na svojim stranicama objavilo Njemačko ministarstvo unutrašnjih poslova. A prema tim podacima, tokom 2016. i 2017. godine u Njemačku su se doselile 50.122 osobe iz Bosne i Hercegovine. 2016. 24.000, a 2017. 26.112 osoba. U Hrvatskoj je situacija još dramatičnija. U ove dvije godine iz Hrvatske i u Njemačku odselilo 110.526 ljudi, piše avas.ba. Povećanje najniže plate na 500 i prosječne na 1000 maraka, donošenje opšte kolektivnog ugovora, izmjene zakona o radu i još nekoliko važnih radničkih zakona, zahtjevi su od kojih u Savezu sindikata ne odustaju. Međutim, nakon današnjeg sastanka u Banja Luci sa resornim ministrom, nema čvrstog obećanja da će plate uskoro biti povećane. Radnici u Srpskoj ne žive od obećanja da će im biti povećane plate, već od plata za koje vrijedno rade, a nikako dočekati da minimalac poraste na 500, a prosječna plata na 1000 maraka. To i sindikat zahtjeva i iznova ponavlja vladi Republike Srpske. Ukoliko ne krenemo ozbiljno odmah u realizaciju određenih zakonskih rješenja koje od vlade ne traže dodatni novac, ali uređuju ove oblasti i stvaraju uslove da se povećaju plate, mislim da će biti kasno već iduće godine jer nećemo imati za koga to da radimo.
Novca za povećanje plata radnicima, tvrde u Savezu sindikata, i te kako ima. Za prethodne 4 godine poslodavcima u Srpskoj je dato više od 70 miliona maraka podsticaja za otvaranje novih radnih mjesta, s tim da je vlada dala samo 5,5 miliona. Poslovna zajednica u prošloj godini nije izdvojila ni jednu jedinu marku od dobiti za povećanje plata zaposlenima. Također ne treba zaboraviti da je samo u prošloj godini u džepovima poslodavaca, dakle pomoć njihovom poslovanju, o raznim mjerama vlade Republike Srpske, od neoporezivog dijela od 200 maraka do drugih pogodnosti koje se tiču obaveza prema ili nameta na platu, ostalo negdje prema podacima Ministarstva financija oko 94 miliona maraka. Ovome treba dodati i kreditno zaduženje kod Svjetske banke u iznosu od 20 miliona eura u 3 godine koji su također direktno predviđene za plaćanje radnika u realnom sektoru, u dobrom dijelu plate radnika, odnosno svakog novog otvorenog radnog mjesta u realnom sektoru. Da li će plate i minimalna i ona prosječna biti povećane u ovoj godini, kako su lani vladajući obećavali, ministar rada danas nije mogao konkretno da odgovori. Ja ne bih komentarisao, obzirom da je premijer u svom ekspozeu naveo da je težnja i namjera. Ova vlada će sigurno preduzeti sve mjere u njenoj mogućnosti da sve navode iz njegovog ekspozea ispoštuje. Sindikat insistira i na usvajanju izmjena Zakona o radu, izmjena i dopuna Zakona o posredovanju pri zapošljavanju, izradi strategije zaštite zdravlja na radu i konačno, nakon 3 godine čekanja, donošenju opšteg kolektivnog ugovora. I potrebe da se to pitanje, dakle, riješi na način da Srpska dobije opšti kolektivni ugovor, da dobije izmijenjen zakon o radu i da se urede odnosi koji će omogućiti bar pokušaj ili blago povećanje plate koje će biti motiv više mladim ljudima da ostaju ovdje, daju svoj doprinos i da se stvaraju uslovi za još veće povećanje plata. Iz resornog ministarstva napominju da će pregovori o opštem kolektivnom ugovoru iz početka početi u februaru, a da će svi navedeni zakoni se naći u Narodnoj skupštini do polovine ove godine. Predstavnici sindikata koji djeluju u Željeznicama Srpske razgovarali su danas sa upravom ovog preduzeća o isplati dugovanja prema radnicima, odnosno o realizaciji kredita Svjetske banke kao i o kolektivnom ugovoru. Jedan od zahtjeva sindikalaca je da kolektivni ugovor sadrži povećanje plata zaposlenima. Kako su sindikalci rekli, i predstavnici uprave preduzeća su se složili sa tim zahtjevom, ali još nisu dogovorili koliki će procenat povećanja plata biti. Vezano za kolektivni ugovor, dogovoren da će prvo uprava presjek financijskog stanja preduzeća dostaviti sindikatima, poslije toga sindikati sjedaju, gledaju i ide se sa prijedlogom kolektivnog ugovora. Sindikati insistiraju da taj kolektivni ugovor sadržava povećanje plate za sve zaposlene radnike Željeznice Republike Srpske. Mi imamo zahtjeve koje smo ranije uputili uprave preduzeća. Kad je u pitanju kolektivni ugovor, dobili smo danas informaciju da je uprava razmotrila naš prijedlog kolektivnog ugovora i da je određene naše prijedloge spremna da prihvati. Mi ne znamo o kojim je riječ, znači, tim našim zahtjevima. Kad dobijemo iduće sedmice, kako nam je obećano, onda ćemo vidjeti šta je to uprava spremna da prihvati, odnosno šta je ostalo neusaglašeno, i da mi na kraju možemo se izjasniti šta bi bio minimum naših zahtjeva. Ministar zdravlja i socijalne zaštite Republike Srpske Alen Šeranić posjetio je danas bolnicu Trebinje. Rukovodstvo ove zdravstvene ustanove upoznalo ga je sa aktualnim stanjem i problemima. Šeranić je najavio da će resorno ministarstvo formirati timove koji će raditi na sanaciji stanja u zdravstvu Republike Srpske. Ministarstvo zdravlja i socijalne zaštite Republike Srpske u narednom periodu napravit će jasnu analizu strukture dugovanja zdravstvenih ustanova širom Srpske, kako bi se definisali modeli njihovog rješavanja, rekao je prilikom obilaska bolnice Trebinje resorni ministar Alen Šeranić. Ono što mi prvo planiramo da radimo, kao što je izneseno kroz program ekonomskih reformi, to je analiza strukture dugovanja. Znači, mi moramo imati jasnu analizu kakve su vrste dugovanja po zdravstvenim ustanovama. Znači, ja ovdje ne govorim samo o bolnicama, nego govorim i o domovima zdravlja, i da vidimo u kakvoj situaciji se koje od tih zdravstvenih ustanova nalaze, da bismo mogli onda definisati modele rješenja. Pazite, ovdje nije jedan model jedno rješenje.
Tu će se morati tražiti različite vrste rješenja u kojima ne učestvuje samo Ministarstvo zdravlja i socijalne zaštite, i zato to jeste izneseno kroz program ekonomskih reformi kao stvar kojoj će se vlada u narednom periodu posvetiti. Šeranić je istakao da će ministarstvo formirati timove koji će obići sve bolnice u Srpskoj i potom uraditi analize vezano za organizaciju i funkcionisanje tih zdravstvenih ustanova. Istakao je da prostora za napredak ima, ali i da je u prethodnom periodu u bolnici Trebinje urađeno puno stvari koje su doprinijele poboljšanju zdravstvene usluge. Jedna se odnosi na to da su smanjene liste čekanja za određene procedure koje bolnica u Trebinju radi, odnosno zdravstvene usluge koje pruža. Prije svega ovdje su mi u bolnici naglasili aktivnosti vezane za ultrazvuk samog srca kao zdravstvene usluge koja se kao takva pruža, ali evo imao sam i informaciju vezano za određene aktivnosti endokrinološke ambulante. Bolnica Trebinje ima dugovanje kao i ostale ustanove ovog tipa u regionu. Iz menadžmenta poručuju da će napraviti sanacioni plan. Problemi postoje, ali ćemo, nadam se, zajedno sa ministarstvom i sa vladom Republike Srpske i sa lokalnom upravom našeg grada, koja je također raspoložena da nam pomogne ostvariti svoj cilj. Nadležni su poručili da planiraju da razviju još neke oblasti zdravstvene zaštite, a sve u cilju podizanja nivoa usluge u ovoj ustanovi. Predstavnici Ministarstva porodice, omladine i sporta uručili su donaciju odjeljenju dječje hematoonkologije kao i klinici za akušerstvo i porodilje UKC-a Republike Srpske, a koja se sastoji od higijenskih paketa i ostalih potrepština neophodnih za svakodnevno funkcionisanje tih odjeljenja. Život najmlađih pacijenata na odjeljenju hematoonkologije svakodnevna je borba. Upravo zato svaka pomoć, pa i ona materijalna, dobro je došla, kaže šefica ovoga odjeljenja Jelica Predojević. Pa dobili smo donaciju koja će značajno olakšati život naših pacijenata svakodnevni na odjeljenju koji primaju terapiju u okviru dugotrajnog liječenja malignih bolesti. Tako da će to za njih prije svega značiti jako puno. Predojevićeva kaže da ovo odjeljenje vodi borbu sa neadekvatnim prostorom s obzirom na broj pacijenata i terapija kroz koje oni prolaze. A najmlađe pacijente danas su posjetili iz Ministarstva porodice, omladine i sporta, kojima su donirali higijenske pakete te ostale neophodne potrepštine. Stojimo na putu oboljeloj djeci od teških bolesti, odnosno gazimo taj put zajedno s njima i želimo da im poželimo što brže ozdravljenje i olakšamo boravak na ovakvom mjestu da im bude što lakše. Prošle godine na odjeljenju dječje hematoonkologije samo od leukemije liječilo se 12 pacijenata, što je za Republiku Srpsku u odnosu na broj stanovnika velika incidenca. Trenutno je na ovome odjeljenju 10 pacijenata. U planu je uvođenje elektronske građevinske dozvole, a grad Banja Luka predvodio bi ovaj pilot projekat. Kako je istaknuto, nakon današnjeg sastanka gradonačelnika Igora Radojičića i ministra za prostorno uređenje, građevinarstvo i ekologiju Srebrenke Golić, Svjetska banka već je odobrila sredstva za kupovinu softvera, čime će biti skraćena procedura čekanja na izdavanje građevinskih dozvola, a podnosioci oslobođeni administrativnih taksi. Nacrt izmijenjenog zakona o uređenju prostora pripremljen je i bit će vrlo brzo upućen u Parlament Srpske, a još 17 zakona trebalo bi da bude izmijenjeno kako bi bilo uvedeno elektronsko izdavanje građevinskih dozvola. Svjetska banka već je odobrila sredstva za kupovinu softvera kako bi se realizovala ova ideja, a sve u cilju oslobađanja građana administrativnih taksi za pribavljanje potrebne dokumentacije za izdavanje dozvola. Odnosno da svi građani, bilo da su to fizička lica, bilo da su to pravna lica, bilo da je to nivo za koje dozvole izdaje jedinica lokalne samouprave ili ministarstvo, bude oslobođeno takse koje se sada plaćaju po određenim osnovama i u što kraćem roku dobije građevinsku dozvolu i na što jeftiniji način. Ali svakako moramo voditi računa o prihodima opština, jer sva renta i komunalna naknada za građevinsko zemljište ide isključivo jedinicama lokalne samouprave, a republička administrativna taksa ide na žiroračun vlade. Uvođenje elektronske građevinske dozvole među prvima podržao je grad Banja Luka, koji je već uveo jednošalterski sistem izdavanja dozvola. Od 1. januara ove godine smo pooštrili uslove i rokove također vezane za izdavanje dozvola kako bismo smanjili broj nekompletnih predmeta koji nam se predaju, što je vrlo često problem. Znate da smo objavili za novu godinu da u roku od 3 dana
službenik kojemu je dodijeljen predmet ima obavezu pregleda kompletnosti, ukoliko predmet nije kompletan odbacuje se, a u daljem roku od 5 dana ako je predmet kompletan da se odlučuje o dozvoli, čime ćemo značajno smanjiti broj predmeta i cilj je ubrzati procedure. Sve ovo kasnije u sljedećoj fazi ide ka elektronskoj građevinskoj dozvoli i očekujemo da će grad Banja Luka krajem ove godine kada ovaj projekat krene biti jedna od pilot opština, odnosno lokalnih zajednica. Na današnjem sastanku razgovaralo se i o legalizaciji objekata, te je napomenuto da će beneficije i u buduće imati određene kategorije koje su i do sada imale to pravo. Spomenut je i projekat Crno vrelo koji još ne može u potpunosti biti završen zbog neriješenih imovinsko-pravnih odnosa. Doboj će biti jedan od gradova u kome će biti održana manifestacija Dani mađarske kulture u BiH. O ovome su razgovarali zamjenik ambasadora Mađarske u Bosni i Hercegovini Agnješ Anđal, zamjenik gradonačelnika Doboja, kao i rukovodstvo Dobojskog centra za kulturu i Kuda Doboj. U aprilu mjesecu Dobojlije će moći da se upoznaju sa dijelom mađarske kulture jer će ova lokalna zajednica biti jedna od onih koja će biti obuhvaćena manifestacijom Dani mađarske kulture u Bosni i Hercegovini. Do ove saradnje došlo je preko Dobojskog hrama kulture što je podržala i gradska uprava. Tako da se nadam da ćemo realizovati to i da će se približiti građanima grada Doboja i mađarska kultura koja je, da kažem, ne tako daleka zemlja, ali sigurno da ima jednu bogatu istoriju, a i tradiciju koja vezuje nas jeli, u nekom ranijem historijskom periodu i za naše područje, to jeste područje grada Doboja. Dani mađarske kulture biće održani u Dobojskom centru za kulturu i obrazovanje. Biće prikazana dva mađarska filma koji su dobitnici Oscara. Za mađarski film kažu da se u posljednjem periodu dobro razvija i ovo je prilika da i našu publiku upoznamo se njim, a onda naravno razvijamo saradnju za dalje i dogovaramo neke druge projekte koji će se odnositi možda na dovođenje nekog muzičkog ansambla, u smislu jednog orkestra ili kulturno-umjetničkog društva koje će nastupiti zajedno sa nama. To su znači u pregovorima za neku dalju saradnju. Sada u aprilu mjesecu ćemo obilježiti sedmicu mađarskog filma. Moguće je da će u budućnosti doći i do saradnje kulturno-umjetničkih društava. Njihovi kudovi dva puta su bili gosti dobojskim folklorašima. Imaju par tih nošnji iz par tih svojih regija, kantona već kako ih oni zovu, ali jako atraktivno igraju i vrlo su temperamentni, mada nije ni nama mane. Sedmica mađarske kulture u Bosni i Hercegovini će biti održana u periodu od 7. februara do 9. maja. U 10 bosansko-hercegovačkih gradova bit će održana 23 programa. Bezbjednosna situacija na području koje operativno pokriva policijska uprava Doboj tokom prošle godine bila je zadovoljavajuća. Ovo je saopšteno na redovnoj konferenciji Dobojske policije. Na području koje operativno pokriva Dobojska policija tokom prošle godine evidentirana su ukupno 974 krivična djela opšte i kriminaliteta, što predstavlja smanjenje za 8,5% u poređenju sa 2017. Tokom 2018. godine otkriveno je 75 krivičnih djela privrednog kriminaliteta, od kojih se najveći broj odnosi na zloupotrebu položaja ili ovlašćenja. Ovim krivičnim djelima pričinjena materijalna šteta iznosi oko 7 milijuna i 824 hiljade konvertibilnih maraka, a ostvarena protivpravna imovinska korist iznosi oko 8 milijuna i 937 hiljada konvertibilnih maraka. Prethodne godine otkriveno je 56 krivičnih djela privrednog kriminaliteta, što pokazuje da smo ove godine imali značajnije, odnosno bolje rezultate u odnosu na 2017. godinu. Kada je u pitanju stanje bezbjednosti saobraćaja, u prošloj godini evidentirana je 1161 saobraćajna nezgoda, što je za 7% više nego godinu prije 2018. Tokom 2018. godine dogodile su se 23 saobraćajne nezgode sa smrtnim ishodom, 2017. godine ih je bilo 16, znači povećanje za 43,8% u odnosu na 2017. godinu. U ovim nezgodama smrtno je stradalo 28 lica, to je povećanje za 33,3%. Bezvrijednostna situacija na području koje operativno pokriva policijska uprava Doboj bila je zadovoljavajuća tokom prošle godine, ocijenio je načelnik uprave govoreći o prioritetima za naredni period. Jedan od njih je stavljanje u funkciju sistema videonadzora koji će u Doboju uskoro zaživjeti. Očekujemo da će izvođač kom je dodijeljen posao do kraja
marta ili u mjesecu aprilu već staviti nam na raspolaganje funkcionalni sistem video nadzora u skladu sa onim potrebama koje smo mi zajedno definisali i na onim pozicijama na kojima smo i predvidjeli da trebaju biti kamere. U prošloj godini zabilježeno je smanjenje narušavanja javnog reda i mira za oko 14%, međutim došlo je do povećanja nasilja u porodici za više od 50%. I Policijska uprava Prijedor organizovala je redovnu godišnju konferenciju za novinare na kojoj je rukovodstvo prezentovalo rezultate rada za proteklu 2018. godinu. Konstatovano je da je bezbjednost na zadovoljavajućem nivou. Što se tiče rada Policijske uprave Prijedor za 2018. godinu, po riječima načelnika, generalno je ocjenjen kao veoma dobar i u cijelosti zadovoljavajući. Osnovni prioriteti rada su nam bili zaštita i prevencija od terorizma, rasvjetljavanje nekih težih krivičnih djela po nepoznatom izvršiocu iz prethodnog perioda koji su nas opterećavali i u okviru kojih smo imali konkretne rezultate sa linijskom upravom Ministarstva unutrašnjih poslova u sjedištu i otkrivanje krivičnih djela privrednog kriminaliteta, naročito krivičnih djela koruptivnog karaktera i rezultate u tom kontekstu isto u kontinuitetu i postižemo. Ono što je bio isto akcenat u radu u drugom polugodištu prošle godine, to je bilo nadzor nad kretanjem migranata preko teritorije koja je u operativnoj nadležnosti Policijske uprave Prijedor. Što se tiče stanja u oblasti kriminaliteta, evidentirano je 985 krivičnih djela, što je za 9% više nego u prethodnoj kalendarskoj godini. Za ova izvršena krivična djela nadležnom tužilaštvu je podnešeno 862 izvještaja o počinjenim krivičnim djelima protiv 872 lica. Od ukupnog broja prijavljenih lica, 280 su povratnici u izvršenju krivičnih djela, što je manje za 6% u odnosu na uporedni period, to jest 2017. godinu. A evidentirana su i 22 maloljetna izvršioca krivičnih djela, što je za 29% manje u odnosu na 2017. godinu. Koeficijent ukupne rasvjetljenosti zadržan je na nivou prethodne godine i on iznosi 86,9%, kao i procjenat rasvjetljenosti po nepoznatom izvršiocu koji iznosi 69,2%. Na kraju je naglašeno da je u oblasti javnog reda i mira stabilno, jer iz godine u godinu je trend smanjenja narušavanja javnog reda i mira, kao i oblasti sigurnosti građana, koji nije narušeno ni u jednom obliku za proteklu 2018. godinu. A u prostorijama fudbalskog kluba Alfa Modrića danas je izvršena prozivka igrača i započete pripreme za nastavak sezone u prvoj fudbalskoj ligi Republike Srpske. Svi se nadaju da će nekadašnji šampion i osvajač Kupa Republike Srpske i BiH opstati u ovom takmičenju. Cilj svih u fudbalskom klubu Alfa Modrića je opstanak u prvoj fudbalskoj ligi Republike Srpske, odnosno plasman među prvih 6 ekipa na tabeli. Kako je istakao predsjednik kluba Petar Jelić, klub je u finansijskom pogledu znatno ojačao, a upravljačka struktura uradila je puno. Pričali smo sa igračima i tokom pauze i sada. Očekivanja su prvi 6 kola da idemo na play-off, da se izbori, da uđemo u najboljih 6 ekipa gdje smo faktički obezbedili opstanak. Međutim, svjesni smo da je liga jako izjednačena, da su sve ekipe kvalitetne i da mnogo ekipa ima taj isti cilj. Tako da liga će sigurno biti ujednačena tokom proljeća i naš osnovni cilj jeste da se ostane u ligi i da nastavimo sa konsolidacijom kluba u financijskom i organizacijom smislu u narednom periodu. Trener Marko Stojić naglašava da je pred članovima kluba teška polusezona, pogotovo u prvih 6 utakmica. Otišlo je dosta igrača, 7 igrača je praktično napustilo. Tu su dovedena su, da kažemo, par pojačanja, međutim nećemo stati na tome. Tražimo još 3 kvalitetna igrača da nam popune mjesta i da naprave te, da kažemo, konkurenciju i igrači koji će donijeti prevagu. Blizu smo dogovora s nekim igračima, ali da kažemo, dok igrač ne dođe i ne donese papire, ništa nije sigurno. Na prozivku se odazvalo 16 igrača. Klub su napustili Dario Damjanović, Neđo Šuka, Marko Branković, Daniel Zlatković, Melvin Osmić, Nemanja Đekić i Nemanja Bamburać. Stigli su vezni fudbaler Srđan Todorović iz Radničkog sa Novog Beograda, levi bek iz rumunskog Nacionala Igor Stepančev, a povratak u Modriću ostvario je i Petar Mrđan. Najavljena su i 3 pojačanja. Među igračima također vlada optimizam. Da na polusezoni nismo ostvarili željeni rezultat i da se očekuje teška
teška polusezona, samim tim što je još uvijek se ne zna koliki broj klubova ispada iz Premier lige koji pripadaju u RS-u, tako da svakako će biti teško. Na nama je da imamo povoljni raspored, koliko se to može reći, i da u ovih šest kola preostalih do podjele lige na play-off i play-out izborimo taj željeni play-off i da samim tim osiguramo opstanak. Pred fudbalerima Modriče je šest kontrolnih utakmica. Pripreme će se realizovati u kulturno-sportskom centru, a kada se otopi sneg, radit će se na pomoćnim terenima stadiona Dr. Milan Jelić. Vrijeme. U Republici Srpskoj danas je bilo oblačno uz slabe padavine. I sutra nas očekuje oblačno vrijeme sa padavinama. Snijeg će povremeno tokom dana pojačati intenzitet padanja. Jutarnja temperatura sutra od minus 6 do minus 1, dnevna od minus 3 do 2 stepena Celzijusa. I još jednom vijesti dana. SDA traži ukidanje naziva Republika Srpska, oštre reakcije srpskih političara. Gordana Tadić izabrana za glavnog tužioca Bosne i Hercegovine. Snijeg uzrokovao brojne probleme srpskim povratnicima u opštinama Livanjskog kantona. Sindikat ne odustaje od zahtjeva za povećanje plata. Venezuela, sukobi vojske i demonstranata, ima žrtava. Maestralni Đoković u polufinalu Australian Opena. Vrijeme, sutra oblačno sa snijegom i hladno. Poštovani gledalci, toliko u ovim novostima. Od 21 čas gledajte emisiju TV Ordinacija. Novosti su odmah nakon te emisije u 22 časa. Prijatno večer.